Odbojkašice Srema su pred utakmicu u Obrenovcu bile u nizu poraza od ekipa iz gornjeg dela tabele Super Lige Srbije. Domaće odbojkašice Tenta su kao petoplasirani tim takmičenja bile u položaju favoritkinja. Ipak, da su ranjive, pokazao je nedavni njihov meč u Inđiji kada su glatko poražene. Na samoj utakmici Srem u prvom setu igra dobro u uvodnim poenima, a onda Obrenovčanke lako dobijaju taj period igre sa 25-17. U drugom setu slična priča. Tent je bolji rival i ima 4 poena prednosti kod rezultata 21-17. Sremice tu prave neverovatnu seriju poena od 6-0. Milutinović, Grabić, Živanović su na visini zadatka i Srem koristi svoju prvu set loptu za 25-22. Treći set protiče po taktu gošći. Sem na samom startu tog dela igre, Tent ima priključak. Brzo pulenke Mirjane Musolin prave 25-18 i sada one vode sa 2-1 u setovima. U četvrtom setu rezultatska klackalica. Često se na semaforu menjao tim koji vodi. Da bi u finišu gostujući tim imao rezultat 24-21 i činilo se da je na servis Antićke sve gotovo. Umesto sada sigurno pobede, domaći tim čini preokret i posle velike borbe dobija ipak tu deonicu sa 27-25 i moralo se u peti odlučujući set. U tom setu sve se vratilo Antićki, koje je sa 2 uspešna bloka donela svom timu pobedu 9-15 i 3-2 u setovima sa Sremice. U ostalim utakmicama 18. kola su ostvareni ovi rezultati. Ub Spartak 3-0, As Batajnica Jedinstvo 0-3, Crvena zvezda Železničar 1-3, Partizan FBET Omladinac 2-3, Novi Sad Inđija 0-3. U sljedećem kolu odbojkašice Srema konačno izlaze iz perioda veoma teških utakmica. Gost će im biti tim AS Batajnice, koja je već u mislima kako da imaju bolju sezonu na jesen u prvoj Ligi Srbije.